Dobra širina u napadu, fenomenalna kombinacija košarkaša Crvene zvezde. Da bi u poznim igračkim godinama došao do ovako visokog nivoa, zaspali su košarkaši Fenera. Znači, Fenera, mis meč situacija, ide naravno odmah lopta na Kuzmića, puni se reket, ali Kuzmić se dobro snalazi. Izuzetno inteligentan početak utakmice. Kuzmić, visoki pik, vrlo strpljiva akcija, sačekao je Jović da judo krene na njega. I onda podelio pas za Kuzmića koji ima već 8, pa od reda lakih poena. 4 sekunde za napad, Jenkins preko ruke za 3 poena. Nema pogotka, ali Kuzmić na ofenzivnom skoku. Izuzetan posao Ognjena Kuzmića i na ovom. Da se nekako dođe do poena, pobegao je Jović, ne pogađa, ali prati Kuzmić. Još jedan... Dakle, nije lako tome parirati, osim ako nema dobro, ne postoji dobro unutrašnji. Kubić. Ne treba žuriti, treba igrati strpljivo. Svi su u nekoj žurbi, kao da traže neki... Lepo, prelepo. Odlič. Fantastičan potez Nemanje Dangubića. Pravo vremena asistencija za Kuzmića, koji ima lagano zakucavanje. Nije bilo pop. Na drugu stranu namješta blok Kuzmić. Jović hrabro nije pogodio. Kuzmić, Kuzmić! Svih 5 igrača je bilo u reku u momentu. Poeni iz rudnika za faktor, pobegao je Jenkins, traži Kuzmića koji zakucava uz faul. Koji je umoran i to bi moglo da utiče i na ishod slobodnog bacanja, ali 7 sekundi, 5 još za ovaj napad Zvezde. Jović traži Diona Thompsona koji se upisuje u dresu Zvezde. Bogdanović pokušava sa celog terena, nije pogodio i Zvezda vodi. Posle prvog poluvremena 44-42. Ubacuje loptu do Tome. Judo. Bogdanović. Iskočio je prilično visoko Kuzmić. Kalinić za 3 poena, nema pogotka, odbranila se Zvezda. Zvezda ima napad za vođstvo, možda i za pobedu na ovoj utakmici. Nezadovoljan Željko Bradović kako je njegova ekipa odigrala napad. Ali sada se Zvezda pita, još 10 sekundi za napad. Čeka se Jenkins da primi loptu. Najraspoloženiji igrač u napadu Zvezde. Jenkins traži sebi poziciju. Jenkins za 2! Charles Jenkins za vođstvo Crvene Zvezde! Charles Jenkins podsjeća na one dane kada je u Eurokupu sa Zvezdom sam pobeđivao protivnike. Time out. Četiri sekunde, ostalo je do kraja utakmice. Zvezda ima 2 poena prednosti. Kostas Lukas je na parketu. Lopta kod Bogdanovića. Dobra odbrana Zvezde. Sluka za judo, a ide Fener na 2 poena. Neće moći preko Kuzmića. Crvena Zvezda je pobedila ekipu Fenerbahčea. Na radost više od 7000 gledalaca u dvorani Aleksandar Nikolić. Velika pobjeda košarkaša Crvene Zvezde protiv jedine, odnosno jedne od dveju ekipa koje ova vojska Dejana Radonjića nije pobedila u poslednjih nekoliko sezona u Euroligi. Ostao je još samo Olimpijakos posle 5 vezanih pobjeda ekipe Fenerbahčea. Zvezda je uspjela da pronađe dobitnu formulu i da savlada vice šampiona Evrope. Još jednom taj poslednji napad, Epe Judo je pokušao da poentira, ali ugasio je svetlo Ognjen Kuzmić i označio početak velikog slavlja u dvorani Pionir. 5 sekundi, Kuzmić sjajno zakucava Luka Mitrović. Jović koji sjajno prolazi i... Treba na praznu stranu da odu. Odlično, Jović, odličan prodor, sjajno ovo završava Stefan Jović. Četvrti koji neće napraviti neki problem. Jović vraća trojku. Jović. U, kakva akcija, zakucava Dion Thompson. Odlično, odlično. I ide napred Jović. Jović. Jović, majstorija. Odlično, odbrana Simonović, odlično. Simonović. I sad nek mu vrati. Pa da.
baš tako, dve akcije. Thompson. Preko Aleksandera pogađa Dion Thompson. Simonović za tri poena. Simonović pogađa trojku. Jović. Jović za tri poena. Pogađa Jović. Jović. Jović ide do kraja i pogađa Stefan Jović. Sigurno će neki kontakt tražiti faul. Evo. Ili ovako nešto pametno. Nije uspeo sjajni Nemac da pogodi, koji ove sezone igra zaista fantastično. Na drugoj strani Mitrović pokušava, ali ništa od toga. Međutim, Simonović je namirisao ovo dodavanje, ukrao loptu, igraće protiv Fotmana, brži od njega Marko Simonović za prvo vođstvo Crvene zvezde. Naravno, Jaka Blažić, vrlo agresivan, dobar pas, Jović lepo se snašao, iako mu je u prvom trenutku pobegla lopta, to bi u određenim situacijama mogao da iskoristi Jaka Blažić sam na šutu za tri, ništa od toga i prilika za Marka Simonovića da potrči u kontru i da lagano poentira, traži faul, Simonović pokušao Larkin eventualno da mu ukrade loptu. I sada prilika ponovo za bržu igru Zvezde. Mitrović je sve odradio savršeno. Sada je poentirao. Idu naravno ispod bloka Joviću, koji to kažnjava šutem za tri poena. Nisu baš najbolje postavili ovaj napad igrači Zvezde, ali i loša komunikacija u odbrani Baskonije. Jović, ispred njega Larkin, Jović za Mitrovića, koji se lepo otvorio, pravovremen pas i uspeva da ugura loptu u koš. Jović sprema se Bjelica da uđe u igru. Igrao je naravno u ekipi Baskonija. Zvezda već na startu pokazuje mnogo samopouzdanja u napadu svih pozicija. Wolters na drugoj strani, polu distanca je već mnogo prihvatljivije za njega od šuta za tri poena. I to treba da koristi mnogo češće. Lazić krade živu loptu, Rafi Luzu, Lazić do kraja, ovo je morao da bude nečiji faul. Ili Lazić je ili Luzo. Nečiji faul, sigurno. Jedan su malo čas iskoristili, ubacuje Lazić, morat će Wolters jedan na jedan, napada Luza preko ruke, Nate Wolters za savršen završetak prve četvrtine. Simonović sada na poziciji četvorke sa kontra noge, pogađa Marko Simonović. Vidjet ćemo da li će izdržati pritisak domaćina. Bjelica sa polu distance, ovo su šutevi koji ubijaju moral protivnika. Gudurić pokušava da prođe, nije bilo faula, Wolters to koristi i pogađa trojku. Dobro prati Bjelica, Wolters, sam je Jenkins za tri poena. Crvena zvezda ide na plus 16 u Vitoriji. Dolazi u blok Bjelica, iskočio je Kanga, Bjelica, Simonović za tri poena. Marko Simonović pogađa trojku za plus 21. Sporo se vraćaju igrači Baskonije u odbranu. Jenkins ima put, Simonović fintira. Ovo je sada već poigravanje. Jović, spreman je Simonović za tri poena. Marko Simonović još jednom. Jedan faul još da se da, ali pre svega je obično što je ovih 20 kusur sekundi uvek utroše za napad i to je ono što razbija igru Baskonije. A opet su ubacili 48 poena, ali možda je najvažnije to što je Larkin izbačen iz ritma pick and roll i nemilosrdno zakucavanje Diona Thompsona. Jović. I dalje Jović, pa Kuzmić, protrčao je Simonović, drema Hanga, ovoga puta sudije priznaju naslonjenu loptu na tablu. Pre tri sezone je u završnici postigao neke ključne poene, Jović još jednom staloženo, kao da su oni Kuzmić sami u dvorani. Košarkaš koji je došao kao veliko pojačanje, pošto je Priđoni odlučio da ipak nije u stanju da igra za Baskoniju, a Mitrović pogađa uz prekršaj, ubacuje loptu Jović. Ne menja ništa Radonjić. Jović pokušava za tri poena. Stef Jović za plus 26 ekipe Crvene zvezde na polovini treće četvrtine. Pa sada još jedan element Stefa Karija. Krađa lopte iz ruku. Nego je divno kada i Jenkins odluči se da ode na skok i zgrabi ovako jednu bitnu loptu u ovom trenutku posle 5-0 seriju. Nastavlja Jović Final Four u Berlinu. Naravno, Fenerbahče imao najviše navijača, ali ovo su bili najkompaktniji navijači, a vrlo važni poeni za Gudurića. Gudurić odbija pravo do Kuzmića, milimetarski precizno i onda časti Nate'a Woltersa sa dva laka poena. Nema još mnogo vremena, Bjelica je u reketu, Bjelica
utakmica, navikli su ovo da gledaju navijači u Vitoriji. Jović dva bloka, prelepa akcija, Kuzmić poentira. I imaće dodatno slobodno bacanje. Fotman je napravio prekršaj. Jović. Sam je Simonović za tri poena. Naravno pogađa Simonović za plus 17. Jović krade, trči Zvezda, Jović, Simonović, ovo je sada već vrlo lako. Koristi blokove Kuzmića, pa onda dolazi Jenkins u blok. Taj blok nije uspeo da probije Larkin. Trudi se Larkin da bude agresivan. Jović, nije idealna akcija, ali stiže lopta do Kuzmića koji je daleko, ali nema problema za Ognjena Kuzmića. Ovo je verovatno i najbolji period njegove karijere. Potpuno je sam, u knockdownu je Hanga, počastiće se Lazić jednom trojkom. Zašto Jović, da meša Jović. Jović! Kakva majstorija! Kakva majstorija Stefana Jovića! Kuzmić, prelepa akcija. Kuzmić uz ofenzivni skok upisao i prve poene. Kuzmić, Kuzmić siguran s faulom. Brzi šutove za tri poena, sem otvorenog Jenkinsa. I evo, 2,5 minuta, samo 6 poena, neko bi rekao, ali ovo je nešto što jako loše utiče na ekipu Panathinaikosa kada ovako primaju poene. Kuzmić, Kuzmić, odlična finta Kuzmića i pogađa Kuzmić. Osmi poen Kuzmića. Simonović, opet napada Gabriela. Na pravo mesto Kuzmić. Deseti poen Kuzmića. 60. Što Zvezdi daje prostor da ga malo možda pušti i provocira. Opet loptu Jenkins. Jović hvata. I zakucava Mitrović u tablu, pa je onda usledila rampa. Ali eto, u nastavku je Mitrović. Mitrović, Mitrović, lepa, dva okreta. To je stari Luka Mitrović. Wolters. Wolters, sjajno, Mitrović, odlična akcija. Već osmi poen Luke Mitrovića, najefikasniji u Zvezdinoj ekipi trenutno. U poslednjim sekundama napad. Mitrović, sjajna akcija. 11. poen Zvezdinoj ekipi. Sad ide Simonović na ofanzivni skok i dolazi do poena. Marko Simonović. Bjelica, Simonović. Prati ga dobro Hani kad kreće u prodor. Simonović ispod ruke. Elegantan potez Marka Simonovića. Akcija je 5 na 4, Simonović za 3 poena. Marko Simonović, njegova prva trojka na ovoj utakmici, plus 4 za Zvezdu. I time out traži Perasović. Simonović, sada se Mitrović pozicionirao. Kapitan Zvezde zakucava, dobra energija. Gudurić pa Simonović. Mi će priznati ovi poeni Marka Simonovića. Vratit će i Armaniju i tako dalje i tako dalje. Laki poeni za Marka Simonovića. Igra preko ruke, nije pogodio. Hvata Jenkins, Simonović na drugoj strani. Laki poeni 8. Vrlo lepo protrčava Wolters. Inteligentan pas Milka Bjelice i laki poeni za Woltersa. Odlično. Protrčava Wolters, još jedan backdoor. Za serija 7-0 za ekipu na dolu Efesa. Lepa akcija iz timeouta i poeni za Nate'a Woltersa. Jak blok Diona Thompsona, Wolters vidi put do koša. Nate Wolters poentira. Zvezda da razmišlja ne velikom razlikom ili koliko, već da je to samo jedan deo ove dugačke